Na oko 150.000 metara kvadratnih u kompleksu je smješteno 30-ak preduzeća koje upošljavaju blizu 500 radnika. Jedinstven je ovo projekat u Bosni i Hercegovini nastao kao poslovni inkubator u cilju iznalaženja načina za podršku poduzetništvu i stvaranju mogućnosti za otvaranje novih radnih mjesta. Posebno mjesto zauzima takozvani start-up paket u okviru kojeg su poslovni subjekti oslobođeni plaćanja participacije. U toku 6 mjeseci on treba da se registruju. Poslije registracije već ulaze u kategoriju registrovane firme i nakon 6 mjeseci, svakih 6 mjeseci, odnosno godinu dana, zavisno od kategorije u kojoj pripadaju, se daju pogodnosti. U preduzećima koje egzistiraju u ovom poslovnom inkubatoru zaposlenje je našla i nekolicina mladih ljudi. Stalno se tu upošljavaju mladi, čak što više u zadnje vrijeme imamo par preduzeća koja su pokrenula svoje biznise, lijepo su pokrenuli to, dobili su dobra tržišta. S druge strane, prema podacima službe za zapošljavanje, više od 20.000 mladih na ovom području i dalje traži posao, od čega je više od 2.000 sa visokom stručnom spremom. Najzastupljenija zanimanja posljednjih nekoliko godina su već diplomirani ekonomisti, pravnici, profesori razredne nastave i profesori bosanskog jezika. Određene projekte u cilju upošljavanja mladih na ovom području, pored službe, provodi i nekolicina ministarstava u vladi Tuzlanskog kantona, različite kompanije kojima se pružaju određene pogodnosti, kao i projekti kroz partnerstvo sa Evropskom unijom.